mislim, kod, šansa za postojenje naravno uvijek ima, mi nešto novina koju uvodimo je to je da napravimo praksu, to ćemo sljedeći godini, a praksa će... A ovo je samo nastavak naše prakse potpisivanja sporazuma o saradnji sa IT kompanijama, zato što nema svrhe školovati kadrove ukoliko nemate saradnju sa tržištem rada. Tako da ovo, mi očekujemo od ovoga i buduće zajedničke događaje, javna predavanja, meetupe, hakatone, nešto što već radimo s drugim kompanijama, onda očekujemo da naši studenti idu na praksu u te kompanije, a i da njihovi eksperti dolaze da prenose svoje iskustva, svoje znanja našim studentima, zato što nije dovoljno to što profesori i asistenti njima daju, nego je važno da vrlo... Da dobije najnovije informacije iz prakse, iz okruženja, iz industrije, tako da ja mislim da će ovo doprinijeti da kvalitet nastave kod nas bude još bolji. Tehnologija, mi smo s većinom orijentisani, pošto ste vi studenti informatike, programiranja, da kažem nešto o tehnologijama, mi se prvenstveno orijentisani smo kao .NET development. Ja sam Davor Slotrg, suosnivač i izvršni direktor kompanije Maus. Mi smo kompanija koja se bavi računarskim programiranjem i evo došli smo danas na Politehnički fakultet da potpišemo suradnju sa Politehničkim fakultetom. Ova saradnja naravno puno znači zato što postoji jedan ogroman jaz između realnog sektora i školstva. Ovo je jedan mali korak da ka rješavanju tog problema, znači IT je budućnost, ne samo u BiH, nego u cijelom svijetu, tako da svi se moramo potruditi da napravimo to na što bolje moguće. Kako ćemo tu obavijest dobiti, onda ćemo mi to distribuirati svi studenti, pa svakoga interesuje da se prijavi na praksu. S tim što ja imam, je ovo prvo ono što... Ja sam Đan Hamzić iz KPM firme, kao zastupam KPM firmu kao tehnički direktor. Danas ćemo potpisati memorandum o saradnji između Politehničkog fakulteta i KPM kao firme. Time samo ćemo ojačati našu saradnju koju već imamo u smislu razmjene studenata na praksi i smanjivanja jaza između realnog i javnog sektora. I radujem se potpisivanju ovog memoranduma i... Malo ćemo govoriti o historiji nastanka ovog programa.